Dame i gospodo, mi srpski radikali predlažemo sledeće izmene. Član 10, razdel 17, Uprava za kapitalno ulaganje Autonomne pokrajine Vojvodine, projekat 5015, izgradnja javne medijske ustanove Radio televizije Vojvodine, iznos 1.054.452.135 dinara, umanjuje se za 10 miliona dinara i iznosi 1.564.452.135,55. Za toliko umanjen iznos od 10 miliona dinara uvećava se pozicija u razdelu 14, namenja pokrajinskom sekretarijatu za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj, program 0701, programska aktivnost 1003, razvoj saobraćaja i putne infrastrukture, tako da iznos od 30.850.415 se povećava na 40.850.415 dinara. Mi srpski radikali smatramo da je neophodno uložiti više sredstava za sanaciju, rekonstrukciju i adaptaciju puteva na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine. U amandmanu 2 mi srpski radikali predlažemo sledeće izmene. Član 10, razdel 17, Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine, projekat 5015, takođe usmera na izgradnju poslovnog objekta javne medijske ustanove Radio televizije Vojvodine, iznos 1.054.452.135 dinara, umanjuje se za 2 miliona dinara i iznosi 1.572.252.135 dinara. Za toliko umanjen iznos od 2 miliona dinara uvećava se pozicija u razdel 8, namenja pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo, program 1802, projekat 4007, očuvanje plodnosti kod obolelih od malignih bolesti u Autonomnoj pokrajini Vojvodine za 2019. godinu, tako da se iznos od 2.650.000 planiran za dotacije organizacijama obaveznog socijalnog osiguranja povećava na 4.650.000 dinara, kako bi se omogućilo da što više pacijenata dobije ovaj vid neophodne zaštite. Treći amandman. U trećem amandmanu mi srpski radikali predlažemo sledeće izmene. Član 10, razdel 17, Uprava za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine. Odnosi se na objekat javne medijske ustanove Radio televizije Vojvodine, iznos od 1.554.452.135 dinara, umanjuje se za 15 miliona dinara i iznosi 1.559.452.135 dinara. Za toliko umanjen iznos od 15 miliona dinara uvećava se pozicija u razdelu namenjena pokrajinskom sekretarijatu za urbanizam, zaštitu životne sredine, program 0405, zaštita prirode, program 0405, programska aktivnost 1001, zaštita prirode, tako da se iznos od 6 miliona za zaštitu biljnog i životinjskog sveta i krajolika povećava na 21 milion. Mi srpski radikali smatramo da je neophodno uložiti mnogo više sredstava u zaštitu prirode i na taj način sprečiti uništavanje prirode, prirodnih vrednosti, prirodne ravnoteže, koja najčešće nastaje kao posljedica ljudske aktivnosti, neusaglašenosti društvenog razvoja i raspoloživih prirodnih resursa. Hvala.